KWS Toscano ima sve odlike plus svoje grain grupe hibrida koje pripada. Ovu grupu odlikuju rekordni prinosi u uslovima intenzivne agrotehnike. Ima veoma homogene i razvijene klipove koji mu omogućavaju visoke prinose. U dobrim proizvodnim godinama sklon je formiranju i dva klipa. KWS Toscano karakteriše brz početni porast kao ujednačeno nicanje, čak i dobro nicanje u nešto hladnijoj zemlji, na negde temperaturi od 8 stepeni. Ovaj hibrid je odličan za proizvođače koji seju u intenzivnim uslovima proizvodnje, a očekuju visoke prinose. KWS Toscano je hibrid pogodan za vršenje u zrnu, kod nekih proizvođača se čak našao i u silaži zbog habitusa biljke. Za rekordne prinose, zato KWS. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.